Povodom informacija potvrđenih od strane Izraelskog ministarstva inostranih poslova da predstavništvo Republike Srpske ne postoji u toj zemlji već 2 godine, da nema nikakvih aktivnosti, da se bivši šef bivšeg predstavništva Republike Srpske lažno predstavlja i da niko od zvaničnika zemlje domaćina ne želi da komunicira s njim, obraćam vam se pozivom da iskoristite autoritet i nadležnost funkcije koju obavljate i zaustavite dalje ponižavanje i blamiranje Republike Srpske i Bosne i Hercegovine na međunarodnoj političkoj sceni, naveo je Crnadlak u pismu predsjednici vlade Republike Srpske. On je naveo da je nakon skandala, o čemu je kaže lično obavješten, gradonačelnika Banja Luke Igora Radojičića kada se slikao na prevaru kod izraelskog premijera, afera sa predstavništvom Republike Srpske novi šamar međunarodnom ugledu BiH, a posebno Republike Srpske. Također smatram da bi zbog očuvanja kredibiliteta institucija Republike Srpske i Bosne i Hercegovine bilo veoma korisno da pozovete pravosudne institucije Republike Srpske da nezavisno i nepristrasno utvrde punu istinu o tome ko je i kako potrošio novac koji je iz budžeta uplaćivan u svrhu funkcionisanja nepostojećeg predstavništva Republike Srpske. Crnadlak je obavijestio Cvijanović da je danas uputio pismo predsjedniku vlade Izraela, koji obavlja i funkciju ministra inostranih poslova, u kojem ga je informisao da BiH kao i Republika Srpska i Federacija BiH sa svoja 3 konstitutivna naroda i svime drugim građanima iskreno želi dobre i prijateljske odnose sa Izraelom. U pismu sam naveo da sam jedan od predstavnika Republike Srpske u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine, te da je narod Republike Srpske pošten i vrijedan narod koji je u svojoj istoriji prošao kroz stradanja slična stradanjima jevrejskog naroda i da ćemo učiniti sve da skandal u vezi sa predstavništvom kao i propusti vlade Republike Srpske o tom pitanju budu ispravljeni u funkciji daljeg unapređenja odnosa sa Izraelom. Crnadlak smatra da je potrebno da vlada Republike Srpske i Ministarstvo za ekonomske odnose i regionalnu saradnju Republike Srpske povuku određene poteze kojima će osuditi, sankcionisati i ograditi se od bilo kakvih manipulativnih aktivnosti predstavnika Republike Srpske na teritoriji Izraela, jer je to, kako je naveo, u interesu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine.